kao što vidite, helikopterska jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova sa svojim pripadnicima i sa helikopterima smeštena je u vojnu bazu Tanagra, koja se nalazi nekih 20 minuta leta od Evije, odnosno od severnog dela Evije, koji je u stvari predmet našeg angažovanja. Inače, ceo tim helikopterske jedinice čini njihovih 14 pripadnika, što su u stvari piloti, vazduhoplovni mehaničari, tri vazduhoplova, od toga dva Bela 212 i jedan Airbus H-145. Inače, jako je bitno napomenuti da je Srbija jedna od retkih zemalja koja je poslala svoje vazduhoplove, što samo govori o kapacitetima koja naša država posjeduje, odnosno naše ministarstvo. Pored Švajcarske, koja je uputila tri vazduhoplova kao pomoć grčkom narodu, Republika Srbija, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova, je poslalo svoja tri helikoptera. Tokom jučerašnjeg dana helikopterska jedinica izvršila negde oko, to je tačno 30 naleta, i tom prilikom je izbačeno 35 tona vode iznad severozapadnog dela ostrava Evija, gde su u stvari dva sela bila ugrožena, što je krajem dana taj požar i lokalizovan i stavljen pod kontrolu.